Kancelarija za mlade opštine Stara Pazova uputila je apel građanima, pre svega mladima, da se prijave i pomognu najstarijim sugrađanima na teritoriji opštine, koji su trenutno najugroženiji kada se govori o nabavci osnovnih sredstava. Prijave se vrše svakog dana putem brojeva telefona 317456 i 064-588-0777. Dežurstvo volontera biće organizovano svakog dana tokom trajanja vanrednog stanja od 8 do 20 časova, a humani građani će biti podeljeni u dve smene.